Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je proglašen počasnim građaninom grada Sera na severu Grčke, poručio je da je ključeve tog grada primio sa dubokom zahvalnošću i osjećanjem iskrene pripadnosti ovom istorijskom tlu centralne Makedonije, za koje nas veže zajednička uzvišena prošlost. Zahvalivši u ime svih građana Srbije, predsednik Nikolić je rekao da veruje da će u budućnosti građani Srbije pohoditi Ser sa istom istorijskom i ljudskom znatiželjom sa kojom pohode Svetu goru Atonsku ili Krv i Vido. Carinici su na graničnom prelazu Batrovci zaplenili 135.000 evra. Novac je zaplenjen u dva odvojena slučajeva u ponedeljak, od kojih se prvi dogodio u popodnevnim satima na ulazu u zemlju, saopštila je uprava carina. U drugom slučaju, nekoliko sati kasnije, za izlaznu kontrolu su se prijavila dvojica turskih državljana, a kod jednog od putnika pronađeno je 45.500 evra. U oba slučaja putnicima koji nisu prijavili novac, što su bili dužni da učine, vraćen je dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, dok je 135.000 evra privremeno zadržano do okončanja postupka pred nadležnim sudom. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, primio je danas predstavnike šest sportskih klubova koji su u ligama u kojima se takmiče osvojili titule i izborili plasman u viši rang takmičenja. Na prijemu su bili predstavnici kuglaškog kluba Jadran iz Golubinaca, košarkaških klubova Nova Pazova i Dunavi Starih Banovaca, muški odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove i ženske odbojkaške ekipe Mladost iz Nove Pazove i Omladinac iz Novih Banovaca. Predsednik Radinović je svim klubovima čestitao na velikom uspehu koji su ostvarili i istakao da opština izdvaja značajna sredstva za razvoj sporta, a da klubovi to kroz rezultate i uspehe koje ostvaruju vraćaju na najbolji način i dodao da će se nastaviti sa pružanjem dalje pomoći i raditi na daljem poboljšanju uslova za rad kako bi se što veći broj mladih bavio sportom. Svi klubovi su pored diploma i zahvalnica za uspeh dobili i vaučer u vrednosti od po 100.000 dinara. Prijemu su prisustvovali i Ljibuška Lakatoš, poslanica u Skupštini Srbije, kao i Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu u opštini Stara Pazova. Od sutra u periodu od 7 do 17 časova na državnom putu drugog A reda broj 127, deonica Stara Pazova, Stari Banovci, koji je ujedno Svetosavska ulica u Staroj Pazovi, doći će do izmene režima saobraćaja zbog izvođenja radova na redovnom održavanju puta ulice na potezu od ulice Zmajovine i dalje. Radovi su obezbeđeni adekvatnom privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom, obavljaće se pod saobraćajem i podeljeni su na faze dužine 200 metara, tokom kojih će za saobraćaj biti zatvorena jedna kolovozna traka ulice, dok će se saobraćaj odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila drugom trakom. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će sutra izvršiti isplatu redovne novčane naknade nezaposlenim licima za mart 2016. godine preko poštanske štedionice. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su u posljednjoj utakmici prvenstva druge muške lige Proleter Naftagas u Zrenjaninu sa 82-76. Dunav je pre ove utakmice obezbedio drugo mesto na tabeli sa 47 bodova i plasman u prvu ligu Srbije, što je najveći uspeh u istoriji kluba. Pored Dunava u prvu ligu plasirala se i ekipa Dinamika iz Beograda, koja je također osvojila 47 bodova. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra će startovati u finalu play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Rival će im biti ekipa Vizure, a prva utakmica će se igrati na Novom Beogradu. Vizura brani titulu prvaka osvojenu prošle godine, dok će Jedinstvo prvi put i u istoriji pokušati da se domogne šampionske titule. U finalu play-offa pobednik će biti ekipa koja prva ostvari tri pobede. U prve dve utakmice domaćin će biti Vizura, treća će se igrati u Staroj Pazovi, gde će se igrati i eventualno četvrti meč. A ukoliko bude trebalo, peta utakmica će biti na Novom Beogradu. Srpski teniser Dušan Lajović, 67. igrač sveta, eliminisan je već u prvom kolu turnira u Bukureštu, pošto je poražen od Francuza Lukasa Puila, trenutno 72. na ATP listi sa 6-3, 6-4. Francuskom teniseru je po gemu oba seta bio dovoljan za prolaz u osminu finala, gde će igrati sa drugim nosiocem Hrvatom Ivom Karlovićem. Turnir u Bukureštu igra se za nagradni fond od 520.070 evra.
Vreme će sutra biti umereno oblačno, bez padavina, minimalna temperatura 6, a najviša dnevna 16 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.